Hodio sveti Ante Hercegovinom, išao on od sela do sela, od mjesta do mjesta, pa širio radosnu vijest o Isusu Kristu. Jednog dana putem tako između dva sela naiđe on na poskoka. Poskok leži, prignječio ga kamen. Pa gleda Ante, vidi on zmija još živa, a zmija progovori onim svojim siktavim zmijskim glasom. Ma pomozi mi, sveti Ante, pomozi mi, ako mi ne pomogneš krepaću. Vi i ja možda bismo se začudili što zmija priča ljudskim glasom, ali ne i sveti Ante. Ma sveti Ante razumio puno toga. Pa onda on kaže zmiji onako pomalo uplašen, ma pomogao bih ja tebi, ali bojim se da ćeš me ugristi. Ama neću, sveti Ante, neću te ugristi, obećajem, evo samo mi pomozi. I što će Ante? Digao onaj kamen, ali samo što je on to napravio, a zmija i uhvati ga za ruku i ugrize. A jao, nesretna beštio, zašto si to napravila? Naljutio se sveti Ante. A zmija samo mirnim glasom kaže, a to ti je da vidiš koliko su ti zahvalni oni kojima pomažeš. I ode zmija svojim putem. A što će jadan Ante, sjeo na onaj vruć kamen hercegovački, pa isisao onaj otrov iz svoje ruke, a onda ga ispljunuo pored puta. Pa nastavio dalje, a na onom mjestu gdje je ispljunuo otrov, vrlo brzo narasla je biljka s blagošću sveca i otrovom zmije. I ta biljka i dan danas u Hercegovini raste. Dragi moji pratitelji, što mislite koja je to biljka? Svoje odgovore napišite mi u komentaru, a ja ću vam točan odgovor otkriti u sljedećem videu sa sljedećom pričom. Inače, kao što već i pretpostavljate, ova priča dolazi iz Hercegovine, stara je više od 100 godina. Sa mnom ju je podijelio gospodin Željko Matuško, a njemu je ovu priču otkrio don Đuro Putica, pokojni Franjevac, koji je bio rodom iz Neuma. I evo, ova priča mi se nekako učinila baš zgodnom da ju podijelim s vama, pa evo baš me zanima što mislite koja je to biljka sa blagošću sveca i otrovom zmije. Inače, gospodin Željko je zaposlen tu u našem Brodskom muzeju, radi u Muzeju Brodskog Posavlja. I inače, gospodin Željko je puno toga, jako sam sretna što je podijelio ovu priču sa mnom, ali ja ga znam najbolje kao pisca, pa ću ja odmah evo iskoristiti ovaj video i preporučiti vam toplo njegovu knjigu koja se nalazi tu iza mene. Zove se Sangranijski ljetopis. Za sve ljubitelje fantasy žanra, evo, toplo preporučam ovu knjigu. Ja sam ju prošlo ljeto zaista pročitala u jednom dahu i evo, ne samo da je knjigu napisao gospodin Željko, on ju je i ilustrirao. Zaista prekrasno djelo, moja topla preporuka za osvježenje ovoga ljeta. A evo i vas koji ne znate, još uvijek radim online storytelling konzultacije 1 na 1, pa ako želite sa mnom učiti kako se pričaju priče, slobodno mi se javite na bajkopricalica@gmail.com. Eto, dragi moji pratitelji, hvala vam što ste ovdje. Ako vam se svidjela priča, naravno like, obavezno kliknite. Podijelite ovu priču dalje i vidimo se do sljedećeg videa. Bog!